Mreža za afirmaciju nevladinog sektora pozvala je poslanike da ne glasaju za zakon o porijeklu imovine, uprkos, kako su kazali iz te nevladine organizacije, pritiscima odlazećeg premijera Dritana Abazovića. Kako su naveli iz Mansa, Abazović je saopštio da sumnja da ta nevladina organizacija ne želi da se Kabačkom i Škaljarskom klanu oduzme imovina, jer se suprotstavlja usvajanju tog zakona. Oni su ponovili da je taj zakon selektivan i da su ga oštro kritikovali brojni eksperti. Činjenica da vlada uporno insistira da se usvoji predlog zakona, za koji znaju da je loš i selektivan, uz ovako izraženu nervozu Abazovića, navodi na zaključak da je u pitanju namjera da se aboliraju pojedini tajkuni, čije poslove premijer pomaže i promoviše, rekli su iz Mansa.